poraza u prva dva kola Seha Ligi u borcu smatraju da je došlo vrijeme za prvi triumf. Lovćen jeste dobar tim, ali će bodove morati potražiti na drugoj strani. Borčev rival u prva dva kola ima polovičan učinak od jedne pobjede i jednog poraza. Ovo je ekipa koja nam pomjeri, koja ne mogu reći da je lakša. Mislim, u ovoj ligi nema lakih protivnika, da se razumijemo, mi smo toga svjesni, mi njih respektujemo i poštujemo i cijenimo. Međutim, mislim da je to ekipa s kojom se može igrati. Mi to možemo ravnopravno da igramo i ja se nadam ako ispunimo uslove i zahtjeve koje, i dogovore iz slačionice, ja mislim da bi mi mogli biti, da bi mogli uknjižiti prve bodove. Trener Zoran Trninić nema kadrovskih problema, do subote bi za meč trebao biti spreman i Igor Rađenović. Ekipa Lovćena je onako približno kvaliteta sa nama. Oni su imali po meni jedan veoma iznenađujući rezultat, dobili su Prešov ekipu Tatona koja je jako dobra ekipa, tako da se radi sigurno dobroj ekipi Lovćena, ali mislim da na domaćem terenu da su ipak blagi favoriti. Utakmica boraca MTL Lovćen igra se u subotu u dvorani Borik i počinje u 18 časova.